Sinhronizovano. Kako ti Rašo? Oba! Ajmo ga! Bez čega, bez čega. Makara čovječ, sad ove spomene kartone. Hop, ka meni. Nazad, hopa! Ajmo sa strane malo. Hop, hop. Bočno, drobnjak, tako je, bočno. Drugom. Drugi sam bok. Hop. Ne treba da forsirate, znači da osjetite mekano telo. Ok, ajmo malo da bacimo samo pod komedice brzo, maksimalno nazad. Ajmo ka meni, hop. Hopa. Sa strane brzo, tap, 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 tap. Hopa. Centra povučemo tamo, hop. Hopa. Hop, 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 hopa. Hopa. Ajmo svako polje slobodno da strči. Pola minuta svako za sebe. Svaki kvadrat. Uzmiješ ovako, nije ceo. Udahni si do kraja treninga. Nije ovim što treba snimati. Šta radi? Mogu snimati Ligu šampiona lagano. Bolje rezultate. Kako naći pojas? Sad kad imamo već tu dva veza, ničevima i jedan sad će nam primaju. To su bekovi. Šta 3-5-2? I kako stoji ova dvojica ovdje? Ima, nisam vidio Grgu. Snimaš? Da. Nisam vidio Grgu i ovoga. 3-4-3. Brate, gdje je tako jak pas? I centar. Odličan, bravo! Ajmo brži pas, tako je! Evo je sad! Evo je! Rastim ja! Brže! Tako je! Dobar stavi! Odličan, bravo! Evo sam zaboravio da snimam sad. Tako je! Mora gol! Tako je, bravo! Borio se kao lav, kulenti. Stižeš, polako! Kao da mu je posljednje. Bravo! Odlično! Bravo! Sklonite.